Vladan Bojić s podacima kao u spisima predmeta kriv je. Ovim riječima sudija Podgoričkog osnovnog suda Nenad Vujanović danas je tačno u podne počeo izricanje presude advokatu kog je zbog povrede tajnosti postupka osudio na kaznu u iznosu od 3000 eura. Čulo se i kratko obrazloženje presude, odnosno razlozi zbog kojih je sud zaključio da je Bojić kriv. Na osnovu sprovedenih dokaza, kazao je sudija, utvrđeno je da je Lazar Rađanović dao i potpisao punomoćje Bojiću nakon hapšenja, zbog čega sudu nije jasno koja je svrha sačinjavanja ugovora između Bojića i Rađanovićeve supruge 4 dana nakon toga. Sudija je dodao i da neće manipulisati, ali da se postavlja pitanje kada je zaista taj ugovor između Bojića i Rađanovićeve supruge sačinjen i potpisan, jer ga tužilac nije imao u predmetu. Pošto ni kod nas, niti u regionu ne postoji sudska praksa za ovakve i slične slučajeve, sudija Vujanović je ocijenio da je Bojić odao povjerljive podatke supruzi osumnjičenog Rađanovića, koja nije procesno učesnik postupka pokrenutog pred specijalnim tužilaštvom. Bojićeva odbrana najavljuje žalbu. Onog trenutka kad budem primio pismeni otpravak presude, ja ću izjaviti žalbu Višem sudu Podgorici i vidjet ćemo šta se on misli i o stanju spisima. Po izlasku iz sudnice, Bojić je prvi put od početka postupka odbio da komentariše slučaj. Prirodno je to, znate, prirodno je. Kolega Bojić je imao svoje razloge i svoje argumente oko mog postupka. Ljudski prirodno je da on ovog časa nije zadovoljan odlukom. Sudija Vujanović odustao je od drugog dijela optužnice uz obrazloženje da mu nije mjesto u optužnom aktu jer nema obilježja krivičnog dijela. U tom dijelu Bojić je optužen da je u jednom od telefonskih razgovora nazvao glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića fašistom, a doskorašnju sutkinju Višeg suda Valentinu Pavličić uličarkom. Teške uvrede izrekao je na račun kolege advokata Lazara Akovića.